sećam se brzi vožnji kolima Jukinih po gradu. Na neki način bili su sigurno psihološki pritisak prema vojnicima koji se nalazili u kasarni, posebno kasarni maršal Tito, i značili su neku podršku građanima i oni su bili aplauzima i dočekivani. Ostali na nivou onih odgovornosti, na nivou ulica i delova grada, činili su i predstavljali su sigurnost za stanovništvo, da niko ne može od vojnika s agresorske strane da uđe u grad. Međutim, na samom početku ovi komandanti nisu prezali da svojim jedinicama stvore povoljnije uslove i za smeštaj i život i rad, na taj način da imaju za sebe podršku, ali s druge strane da oduzimaju i nasilno i ono što je pripadalo i pojedincima i ono što je pripadalo državi. Ta saradnja je prećutno postojala između jedinica teritorijalne odbrane, njihovih komandanata i policije koja je imala zadatak da štiti grad. Ako se svako veče ili svaki dan u istom komandantu govori, pišu pesme i komponuje muzika, onda je to ušlo u uši građana i oni tako pamte. Međutim, druge aktivnosti koje su isti ti radili pokazuju dvojni moral. S jedne strane, jesu učestvovali u odbrani i bili su među onima koji su odbranili grad, a s druge strane, bili su među onima koji su zavlačili ruke u džep i pojedinaca i stanovnika, a i činili su zlodela koja sigurno treba i javno iskazati u kasnijoj demistifikaciji onih komandanata koji su prva 3-4 mjeseca značila sigurnost i uticala na moral stanovnika.